Dame i gospodo, generalni sekretarijat Srpske radikalne stranke istražio je na internetu sve moguće izvore podataka o američkoj firmi Bechtel, s kojom je Zorana Mihajlović potpisala sporazum o razumevanju. Iz toga se vidi da je to vrlo nepouzdana firma, da je to firma koja je već ulazila u razne afere u Rumuniji, Hrvatskoj i drugim zemljama. Pored Bechtela i China Road and Bridge Corporation, poznata kineska kompanija, izrazila interes da učestvuje u izgradnji tog autoputa. Međutim, ona je očigledno na ovaj način potisnuta, jer je primat unapred dat američkoj firmi. Potpuno je jasno da pojavljivanje te firme govori da Amerikanci žele da uđu u tržište koje se tiče izgradnje saobraćajne i druge infrastrukture, ali i da nastoje da potisnu kineske firme iz poslova na našem području. Oni ne mogu da ih potisnu konkurentnošću, jeftinijim ponudama, a onda ih potiskuju pritiscima na vladu, na državne organe, da im daju posao bez tendera. I gde god se pojavljuje ta firma Bechtel, angažuju se i američki ambasadori kao njihovi lobisti. Pošto su cene kineskih firmi uvek niže od američkih, oni ne mogu izdržati ni jednu javnu ponudu, ni jedan tender. Ta China Road and Bridge Corporation radila je na izgradnji kineskog mosta, odnosno Pupinovog mosta u Beogradu. U Hrvatskoj gradi sada Pelješki most i tamo im je ponuda manja nego što je koštao ovaj most koji je svojevremeno Đilas radio kao gradonačelnik. I u Crnoj Gori rade put Bar Boljare, a vi znate kakvi su tamo uslovi rada, to je valjda najteža deonica u Evropi. To govori o zbiljnosti firme, o njenoj konkurentnosti i sposobnosti da izvede poslove. Pošto su zakasnili u odnosu na Kineze, Amerikanci koriste Zoranu Mihajlović kao svog lobistu, kao svoju slugu, kao svog izvršioca, a u svemu tome Kyle Scott ima istu onu ulogu kao njegov prethodnik, bivši američki ambasador koji je lobirao također za jednu divlju američku firmu da kupi pod krajnje za nas Srbe nepovoljnim uslovima Smederevsku železaru. Čim sam se vratio sa onog dugog službenog puta, pre 4 godine, ja sam držao 3 konferencije za štampu, rastinkao taj posao i vlada Srbije morala da odustane. Inače se sećate cele 2014. godine da je vođena velika kampanja da se Amerikancima to proda. Zorana Mihajlović uvek sa predstavnicima ove firme razgovara u društvu ambasadora Scotta, a vlada Srbije zaista potpisala memorandum, ali to je načelni memorandum u kome se nije konkretizovao ni jedan posao. Kad dođe do konkretizacije, potrebno je raspisivanje tendera i onaj ko nije u stanju da izdrži konkurenciju, ne može ni da dobije posao. Scott je, dakle, tu vodio glavnu reč, izazvao je skandal. Na konferenciji za novinare posle tog sastanka, a Zorana Mihajlović uopšte nije reagovala na njegovu izjavu da je Kosovo nezavisna država i da se ne može govoriti o takozvanoj vladi Kosova. Je sad nemački Spiegel, što je najinteresantnija informacija, mislim da je to preneo Sputnik, označio je Bechtel još početkom januara 2005. godine u tekstu Raj za američke investitore.
podsjećajući da je svojedomeno ta firma dobila posao na izgradnji deonice Split-Dubrovnik na autoputu kroz Hrvatsku, a da nije učestvovala u javnom nadmetanju. U tekstu je ocenjeno da su veze i politički pritisci učinili to mogućim i zbog toga je za izgradnju 147 km autoputa trebalo da se plati 30% više nego da se išlo na javni konkurs. 30% više. E, to je ono što i nas čeka ako Amerikanci bez javnog tendera dobiju ovaj posao. I pod pritiskom Evropske komisije vlada Hrvatske je morala da se odrekne tog ugovora sa Bechtelom. Evropska komisija je morala da interveniše, inače vlada Hrvatske nije bila sposobna da odoli američkom pritisku. Ta firma dobija, izgleda da radi put i od Niša preko Medara do Prištine. U planu je, tako su oni zamislili, da radi put od Beograda do Sarajeva. Ako ne stanemo u kraj, već na prvom koraku, ako ne sprečimo to, onda ćemo biti na višestrukom gubitku. Vi ćete videti ovde još nekoliko podataka koji se tiču te firme i korupcije koja uvek njeno poslovanje prati. Imate li neko pitanje? Ako nemate, hvala vam.